Pratite program Radio Televizije Stara Pazova, ovo su vesti dana. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić i premijer Grčke Kirijakos Mitsotakis potpisali su danas u Atini zajedničku deklaraciju o uspostavljanju strateškog partnerstva dve zemlje. Deklaracija podrazumeva niz zajedničkih stavova u vezi sa najvažnijim pitanjima, međusobnom podrškom oko najvažnijih pitanja za obe zemlje i čitavim nizom drugih opštih političkih stavova koji se tiču prijateljskih i strateških odnosa dve zemlje. Osim deklaracije, ministar spoljnih poslova Grčke Nikos Dandias i srpski ministar prosvete Mladen Šarčević potpisali su program saradnje dve vlade u oblasti obrazovanja, nauke i tehnološkog razvoja za period od 2020. do 2022. godine. Potpredsednik vlade Republike Srbije i ministar unutrašnjih poslova Nebojša Stefanović razgovarao je danas u Atini sa alternativnim ministrom za zaštitu građana zaduženim za migranska pitanja Jorgosom Kumucakosom o saradnji u oblasti sprečavanja iregularnih migracija. Šef delegacije Evropske unije u Beogradu Sem Fabrici pozdravio je danas otvaranje poglavlja 4 u pristupnim pregovorima Srbije sa Evropskom unijom i poručio da to znači da je Srbija prepoznata kao država koja je napredovala u oblasti slobode kretanja ljudi, robe, usluga i investicija, kao i da je time dato uverenje da kapitali iz Evropske unije mogu da dođu u zemlju. Fabrici je naglasio da proširenje Evropske unije neće biti ograničeno na određeni broj zemalja i dodao da se nova Evropska komisija opredelila da kao prioritet stavi proširenje Evropske unije. Ministar državne uprave i lokalne samouprave Branko Ružić izjavio je danas da se lokalne samouprave u Srbiji suočavaju sa mnogim izazovima, a da su najveći nedostatak stručnih kadrova i finansijskih sredstava kako bi se došlo do uprave po meri građana i privrede. Govoreći na 47. skupštini stalne konferencije gradova i opština, Ružić je istakao da formiranje zajedničkih međuopštinskih službi, institucije i preduzeća pomaže da se problemi na lokalu rešavaju brže i efikasnije. Javno preduzeće Pošta Srbije saopštilo je da se danas isplata penzija obavlja neometano u 1446 pošta širom Srbije i da sprovode mere za uspostavljanje neometanog procesa rada u svim radnim jedinicama kako bi se na vreme isplatile penzije i regulisali poštanski tokovi. Isplata penzije na kućnu adresu počela je i u Staropazovačkoj opštini i obavljaće se u narednih nekoliko dana. Poštari osim penzija uručuju račune. Šalteri pošte u Staroj Pazovi rade uobičajeno od 8 do 19 časova. Javno-komunalno preduzeće Čistoće u Staroj Pazovi organizuje javnu licitaciju za zakup pijačnih tezgi i betonskog prostora na teritoriji Staropazovačke opštine. Licitacija će biti održana sutra, 12. decembra u 12 časova u Beloj zgradi u Velikoj skupštinskoj sali na Trgu doktora Zorana Đinđića. Licitirana će biti pijačne tezgi i prostori na pijacama u Staroj i Novoj Pazovi, Novim Banovcima, Golubincima, Belegišu, Surduku i Vojki. Vojvodino, deca ti se rađala, Stara Pazova, deca ti se rađala, naziv je okruglog stola koje organizuje udruženje Korak sigurnosti iz Subotice sutra 12. decembra u zgradi opštine u Staroj Pazovi s početkom u 11 sati. Cilj održavanja ovog okruglog stola je detaljnije upoznavanje i sagledavanje pronatalitetnih mera koje se sprovode na nivou Vojvodine i Stare Pazove. Među gostima okruglog stola je pokrajinski sekretar za socijalnu politiku, demografiju i ravnopravnost polova Predrag Vuletić. Senzibilizacija javnosti za potrebe dece obolele od karcinoma i teških malignih oboljenja njihovih roditelja tema je okruglog stola koji je održan u Staroj Pazovi u organizaciji novoformiranog udruženja građana Zagrli srcem Nikola Vulinović. Okruglom stolu prisustovali su predstavnici svih relevantnih institucija koje se bave problematikom dece obolele od karcinoma, kao i svi činioci lokalne zajednice koji žele da pomognu rad ovog udruženja i na taj način olakšaju kako deci, tako i roditeljima koji se suoče sa ovom opakom bolešću. Soba na obali naziv je nove knjige književnika i reditelja Milana Belegišanina sa Fruške gore, koja je predstavljena u Narodnoj biblioteci Dosite Obradović u Staroj Pazovi. Pored Staropazovačke biblioteke, organizatori ove književne večeri su Centar za kulturu i Savez amatera opštine. Sto, orman, lampa, stolica, čiviluk, ćup, tepih, sat, krevet, usna harmonika, ogledalo, zvono i poplava. Priče su koje su se našle u Sobi na obali, čiji je izdavač Novosadska akademska knjiga izdata ove godine. Reditelj i književnik, rođen u Novom Sadu, trenutno živi u Starom Rakovcu, zaposlen je kao reditelj u Radioteleviziji Vojvodine, a među najvažnijim proznim delima su svakako Snovi zatravljeni kula, Svetonikolska noć, Krila i druge, dok je knjiga O kamenjene molitve bila u užem izboru za Ninovu nagradu. Ženska rukometna reprezentacija Srbije odigrala je danas nerešeno sa Danskom 26-26 na svetskom prvenstvu u Japanu. Srbija će na svetskom prvenstvu odigrati još jednu utakmicu za peto mesto protiv selekcije Crne Gore.
Sutra pretežno oblačno i malo toplije, u većini mesta suvo, samo ponegde sa slabom kišom, minimalno od minus 1 do 4, maksimalno dnevno od 4 do 10 stepeni. Informacijom o vremenu završavam vesti i hvala vam na pažnji, prijetno.